Banja Lučanin Brane Milošević, koji je uhapšen zbog napada na policajca u centru Banja Luke tokom nerida u utorak, pušten je danas nakon saslušanja u tužilaštvu. Tvrdi da je u pritvorskoj jedinici pretrpio pravu torturu, te da je dobio prijetnje po život. Rekao mi advokat da sam ja imao dilemu, možda malo u pameti, da ta priča oko Davida i njegovog ubistva možda je, možda policija nije direktno učestvovala, nego je možda policija zataškuje zato što je to nečiji sin ubio ga. Imao sam tu malu dilemu, ali sad je apsolutno nemam. Videći kako policija radi, kako je nas u roku 24 časa sve pohvatala sa nekih videonadzora, sa snimaka, da su tako radili kada je prijavljen nestanak Davida, David bi danas bio živ i mi ne bi imali nikakvih problema. A da je policija u to upetljana, znači 100% je upetljana u sklanjanje tih dokaza. Na pitanje novinara da li je udario policajca, Milošević je izbjegao da da konkretan odgovor, dodajući da je branio dječaka koga su policajci spornog trenutka pokušali uhapsiti. Ja sam branio onog dječaka. Oni su prema njemu primjenjivali neprimjernu silu. Znači, mi koji branimo nekoga za koga smatramo da policija ne postupa kako treba, znači mi smo po sankcijama. A kada policajac na tom istom trgu udari ženu nogom, da li je on procesuiran, da li su ga hapsili? Miloševićev advokat Dragan Tolimir rekao je kako je njegov branjanik maltretiran od trenutka hapšenja. Maltretiran je od trenutka kad je doveden u policijsku upravu. Između ostalog, maltretirala su ga i dva inspektora koja su ga privela prije nego što su ga proslijedila u pritvorsku jedinicu. Nakon toga je tučen u pritvorskoj jedinici, ulazilo je u pritvorskoj jedinici najmanje 10 uniformisanih lica. Također je sve to posmatrano sa portirnice, od strane policajca na portirnici, dakle može se čak i zaključiti da je bio i životno ugrožen. Advokat Tolimir rekao je da je jedna osoba izjavila da će Miloševića premlaćivati nakon što bude pušten na slobodu. Radi se o ozbiljnoj prijetnji. Ja ću danas podnijeti krivičnu prijavu. Zbog toga pokrenut ću i druge postupke. Zatražit ću snimke kamera. S obzirom da u ćelijama moraju postojati kamere, da u hodniku na ulaz mora postojati kamera i da mora postojati na samoj portirnici. Transparency International u BiH podnio je danas okružnom javnom tužilaštvu u Banja Luci krivičnu prijavu protiv više policijskih službenika zbog prekomjerne upotrebe sile i postojanja osnova sumnje da su pri tome izvršili više krivičnih djela. A građane Banja Luke danas je uznemirila pojava više oklopnih vozila MUP-a Srpske specijalizovanih između ostalog i za razbijanje demonstracija, a snimljena su kako se kreću prema gradu. Iz MUP-a Srpske objašnjavaju da su vozila dio priprema za obilježavanje predstojećeg dana Republike, te da nemaju veze sa skupom koji se održava u Banja Luci u 18 časova.